U nekoliko dnevnih listova, kao i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, 30. marta su objavljeni javni pozivi za ovogodišnje aktivne mere politike zapošljavanja. Ovi programi su se tokom prethodnih godina pokazali kao najbolji način za rešavanje pitanja nezaposlenosti. Na nivou Srbije budžet je identičan kao u 2012. i iznosi 3 milijarde 400 miliona dinara, ali će Kragujevačka filijala imati nešto više novca nego prošle godine. Svi pozivi su uglavnom slični kao i prošle godine, ali možemo ih podeliti u tri grupe. Pozivi koji se odnose za podsticaj i zapošljavanja lica, znači nezaposlenim licima, podsticaj poslodavcima i naravno javni pozivi koji se odnose za podsticaj i zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Veliko interesovanje već vlada za program samozapošljavanja, za koji će na raspolaganju biti duplo veći budžet nego prošle godine, a nezaposleni će dobijati po 160.000 dinara za pokretanje svog posla. Osim toga, planirano je da u program stručne prakse bude uključeno 300 osoba, a u obuke na zahtev poslodavaca 150 nezaposlenih. Za dodelu subvencija za otvaranje novih radnih mesta biće izdvojeno 26 miliona dinara. I ove godine aktuelni su javni radovi koji mogu da traju najviše 6 meseci. Svi ovi konkursi su otvoreni uglavnom do 30. novembra ili do visine raspoloživih sredstava ili ispunjenja kvote, izuzev javnih radova, gde je konkurs otvoren do 26.4. Subvencije za samozapošljavanje dodeljivaće se i osobama sa invaliditetom i to u iznosu od 200.000 dinara. Za poslodavce u Kragujevcu koji budu zapošljavali radnike iz ove kategorije, predviđene su subvencije od 150.000 dinara. Osobe sa invaliditetom također će učestvovati u javnim radovima, a za njih će u nacionalnoj službi biti pripremljeni programi subvencija za zapošljavanje bez radnog iskustva, kao i mere refundacije troškova i zarada.